Približno 10% svjetske populacije, oko 767 miliona ljudi, živi u siromaštvu, govore podaci Svjetske banke. Podaci govore da je na globalnom nivou siromaštvo u opadanju, ali to malo znači onima koji svaki dan obrok moraju da traže u javnim kuhinjama. Kako kaže Danko Malešević iz organizacije Hljeb života, broj korisnika javne kuhinje u Prijedoru se povećava. Pa trenutno javna kuhinja Hleb života ima 130 korisnika, dakle ovdje u Prijedoru imamo 85 i u Ljubiji imamo 45. To je ukupno 130, tako svake godine pomalo se povećava. Tako krenuli smo sa nekih 15 korisnika i evo danas imamo tih 130 i indicije su da ima ljudi još uvijek u potrebi koji se javljaju, ali vidjet ćemo da li će biti mogućnosti da u budućnosti uključimo još korisnika. Javna kuhinja koja radi već 5 godina ima podršku gradske uprave koja je ove godine učestvovala sa 50.000 konvertibilnih maraka u finansiranju kuhinje. Najviše sredstava dobija se od britanske organizacije Misija bez granica, a dio svojim projektima obezbjeđuje Hleb života. Malešević dodaje da jedan obrok itekako znači našim sugrađanima koji ne mogu da podmire svoje najosnovnije potrebe. Nažalost, ipak mnogim ljudima kojima pomažemo, vidimo da je to značajno da imaju jedan obrok. Tako da meni je drago da mi možemo tim ljudima pomoći s obzirom da duži vremenski period im pomažemo i poznajemo te, većinu naših korisnika mi poznajemo i znamo njihovu situaciju. Tako da vidimo da je značajno tim ljudima kad mogu doći jedan obrok ovdje, kuhani obrok da pojedu. I tako drago nam je da smo u mogućnosti da im pomognemo i na ovaj način. On je dodao da ima sugrađana koji pomažu rad javne kuhinje, ali da za sad podrška privrednih subjekata nije na zavidnom nivou. Svjetski dan borbe protiv siromaštva obilježava se od 1987. godine, kada su ga ustanovile Ujedinjene nacije.